Turistička organizacija opštine Stara Pazova i ove godine učestvuje na Beogradskom sajmu turizma udružena sa drugim sremskim opštinama i gradovima na zajedničkom štandu pod sloganom Divan je kićeni Srem. Pored objedinjene ponude ovog regiona, turistička organizacija istaći će i atraktivne manifestacije staropazovačke opštine. Prva u nizu što dolazi jesu mačkare sad za vikend, zatim predstavit ćemo program i plan regate, to su jedne dve manifestacije koje su najveće kod nas na opštini, a pored predstavljanja samih manifestacija i destinacije, naravno predstavit će se i naši turistički privrednici, odnosno restorateri, hotelijeri, naravno, i ostali turistički privrednici. Sutra prvog dana sajma posetioci će imati priliku da se druže sa Anom Očovaj, slikarkom slovačke pazovačke naive, čiji će radovi biti izloženi na štandu, a u petak u 17 časova će uslediti defile mačkara kostimiranih učesnika kroz sajam. Također biće predstavljena i ovogodišnja maršuta Regate Reka. 14 dana smo pripremili rutu ove godine i po prvi put opet još jedna nova destinacija, idemo Dunavom od Starih Banovac do Bezdana i nazad. U subotu sledi predstavljanje turističkih privrednika iz opštine Stara Pazova. Zajednički štand Srema se nalazi u hali 4 u okviru prostora turističke organizacije Vojvodine. Za posetioce štanda pripremljena je i nagradna igra na kojoj će svakoga dana biti izlačene brojne nagrade. Sve to upotpunit će bogat program dešavanja i karakteristična gastronomska ponuda.